Pokrajinski sekretar za energetiku i mineralne sirovine Radoslav Striković sastao se sa poslovno-privrednom delegacijom iz Kine zbog projekta izgradnje solarne elektrane. Krajem novembra prošle godine u Kikindi je potpisan memorandum o saradnji na izgradnji solarne elektrane od 30 MW između Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine i kineske državne energetske kompanije. Kao potencijalna lokacija predloženo je područje opštine Kikinda koja je ponudila mogućnost izgradnje solarne elektrane na državnom zemljištu. Vrednost ove investicije je oko 100 miliona evra koju u celini obezbeđuje u opremi i tehnologiji kineska kompanija. Radnici budućnosti koji od juna prošle godine rade za minimalac ni tu platu ne dobijaju od februara, a oni koji su proglašeni tehnološkim viškom nisu dobili otpremnine. Zbog toga su obustavili rad, a direktor preduzeća Dragomir Bajlo radnicima je poručio da mogu da ga tuže. S obzirom da oni za sudske takse nemaju novca, apeluju da im se isplate dugovanja da ne bi izašli na ulice. Direktor preduzeća za našu televiziju nije hteo da komentariše protest radnika budućnosti. Komisija za obeležavanje praznika i dodelu priznanja grada Novog Sada poziva građane, državne organe i lokalne samouprave da predlože kandidate za ovogodišnju oktobarsku nagradu. Priznanje se povodom Dana oslobođenja Novog Sada dodeljuje za izuzetno ostvarenje iz oblasti kulture i umetnosti, publicistike i novinarstva, kao i privrede, prosvete, zdravstva, sporta i humanitarnog rada. Obrazložene inicijative predaju se u Skupštini grada do 15. septembra. A do 1. oktobra treba predložiti i kandidate za novembarsku povelju koja se dodeljuje za zasluge u negovanju demokratskih tradicija, iskazanoj humanosti i hrabrosti kao i privrednom i duhovnom stvaralaštvu. Novembarskom poveljom podsjećamo se na oslobođenje Novog Sada u Prvom svetskom ratu i na prisajedinjenje Vojvodine Kraljevini Srbije. Iz budžeta grada i ove godine, kao i prethodnih, biće regresiran prevoz srednjoškolaca koji iz Novog Sada putuju na nastavu u druge vojvođanske opštine. U Gradskoj upravi za obrazovanje podsjećaju da pravo na 80% regresiranog prevoza imaju učenici bez jednog ili oba roditelja, iz porodica koje primaju dečji dodatak, izbeglih i raseljenih, kao i deca palih boraca i ratnih vojnih invalida. Pravo na učešće od 40% u đačkom prevozu ostvaruju svi ostali učenici državnih srednjih škola. Zahtevi se podnose pisarnici gradske kuće, a rok za prijavu je 25. septembar. Neobično toplo vreme u septembru produžilo je sezonu kupanja na štrandu. Povoljni vremenski uslovi mogli bi doprineti da se do kraja sezone obori rekord iz 2008. kada je prodato više od 420.000 ulaznica. Sezona je otvorena do 30. septembra. Susret pisaca učesnika 77. Međunarodnog PEN kongresa biće održan u Kulturnom centru grada od 13. do 17. septembra. Program festivala u Novom Sadu podrazumeva susrete sa piscima i filmski program, a centralno književno veče sa više od 20 učesnika biće 16. septembra u Velikoj sali Kulturnog centra Novog Sada u 19 sati. Slogan ove značajne manifestacije kojim će se obeležiti 90 godina međunarodnog i 85 godina srpskog PEN centra je Free the World. U Novom Sadu do kraja dana pretežno sunčano vreme, temperatura preko 30 stepeni.